Predstavljamo vam Rukija ulje, jedinstveni sastav jestivog ulja. Proizvod koji ne možete pronaći nigdje drugdje u svijetu osim kod nas, u arapskoj medicini u Zagrebu, Hrvatska. 100% prirodno bazno ulje od 7 vrsta biljnih ulja. Koristi se kao dodatak uz šerijatsku rukiju koja je osnovno liječenje za sihr i urok. Proizvod je halal i uvozi se iz Dubaija, a jedino ga možete pronaći kod nas. Super niska cena u salonu nameštaja Tahirović. Trpezarijski 100 Axel 17.126 dinara. Trpezarijski 100 Forest 17.126 dinara. Akcija traje do isteka zaliha. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ovo je presek radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Biljana Veljović. Gradonačelnik Nihat Biševac i zamjenik gradonačelnika Igor Novović sa saradnicima jutros su rano obišli pravoslavno groblje Šestovo, gde je nekoliko nadgrobnih spomenika porušeno i oštećeno. Sa njima su tom prilikom razgovarali sveštenici protojerej Stavrofor Tomislav Milenković, starešina Petrove crkve, i protojerej Slobodan Đorić, starešina crkve Sveti Nikola, koji su izrazili žaljenje zbog ovog nemilog događaja, ali i nadu da će nadležni organi što pre rasvetliti ovaj slučaj i počinioce adekvatno kazniti. Iako se još uvek ne zna kako je tačno došlo do skrnavljenja spomenika, pretpostavlja se da je u pitanju ljudski faktor, jer se na spomenicima vide tragovi blatnjave obuće, što ukazuje na to da je neko namjerno rušio spomenike. Istraga, koja je još uvek u toku, pokazaće o čemu se tačno radi. Da podsjetimo, vernici su u petak primetili da su spomenici oštećeni i porušeni, obavestili policiju koja je odmah izašla na lice mesta i izvršila uviđaj. Inače, ni na muslimanskim, a ni na pravoslavnim grobljima u Novom Pazaru, nadgrobni spomenici uglavnom nisu na meti vandala. Jedan od posljednjih skandala ovog tipa desio se pre 6 godina, i to na Gazilaru, jednom od muslimanskih grobalja. Tada je oštećeno 34 spomenika, a oštetila su ih dva stanovnika Tutina koji su brzom reakcijom policije otkriveni i kažnjeni za počinjeno delo. Obnavljanje oštećenih spomen obeležja tada je pomogla gradska uprava, a kako je jutros rečeno prilikom obilaska groblja Šestovo, i u ovom slučaju gradska uprava će finansirati obnovu spomenika porodicama koje su pretrpele navedenu štetu. Na održanoj sednici gradskog veća jedna od najbitnijih tačaka bila je izmena budžeta za 2021. godinu. Budžet koji iznosi 3 milijarde 484 miliona i 400 hiljada dinara je, prema rečima gradonačelnika, do sada najveći iznos. Inače, kako je naglasio Biševac, ove godine nije bilo kreditnih zaduženja grada Novog Pazara. Budžet je uvećan za 372 miliona i 400 hiljada dinara. Do sad je budžet bio 3 milijardi 112 miliona dinara. Ovom odlukom je uvećan i iznosit će 3 milijardi 484 miliona 400 hiljada dinara. Do uvećanja budžeta je došlo na osnovu uvećanja prihoda u prethodnih 9 mjeseci i realnom projekcijom za uvećanje budžeta u naredna 3 mjeseca. Pre svega došlo je do povećanja prihoda na poreze na zarade, na poreze na imovinu, na transfere od kapitalne imovine i dobitaka, tako da je ovaj prihod i ovaj budžet će biti raspoređen na 17 programa, ravnomjerno raspoređen svim korisnicima budžetskih sredstava. A prelazak graničnih prelaza između Srbije i Bosne i Hercegovine uskoro će biti jednostavniji i brži. O ovome su raspravljali poslanici Skupštine Srbije. Primenom ove odluke u mnogome će se olakšati život meštana koji žive na oko 2/3 opštine Priboj, a da bi došli do centra grada moraju preći 4 granična punkta, 2 u Srbiji, 2 u Bosni i Hercegovini, što je posebna specifičnost ove pogranične zone, poručio je narodni poslanik SDP-a dr. Muamer Bačevac. On je kritikovao zapušteno stanje graničnog prelaza Uvac i pozvao ministra da se što pre taj prelaz integriše i parteno uredi. Što se tiče sporazuma sa Bosnom i Hercegovinom o graničnim prelazima i o graničnom saobraćaju, to je i jedan ovakav sporazum je nešto na čemu moja partija i praktično politika koju definiše njen predsjednik gospodin Rasim Ljajić ono što treba činiti. Priče o velikim temama
pogotovo populističke priče, priče koje su jako zanimljive, koje zadiru u ideologije, jako su danas popularne i zanimaju narod. Ali najteže je biti Znači, danas je u javnom, u medijskom sektoru jako puno političara koji sve znaju o svemu, a praktično ništa ne čine. Mi upravo smo brana tome i želimo da rešavanjem sitnih, pod navodnicima, problema građana, olakšamo i sebi i nama život i u sadašnjosti i u budućnosti. Zbog toga ovi sporazumi koji su danas pred nama su za nas jako zanimljivi. Prije svega, zato što se rešava jedan ozbiljan problem koji mi imamo na granicama. Mi imamo poprilično zapuštene granične prelaze. Ne znam kada ste zadnji put prešli preko graničnog prelaza u Uvac u Priboju, gde sa naše strane opet imamo jako zapušten prilazne saobraćajnice i gde je jako zapušten i okolina oko tih prilaznih saobraćajnica. A sa bosanske strane je stanje još gore. Praktično jedan onaj kontejner za stanovanje njima predstavlja ovaj granični prelaz i praktično zbog jedne specifičnosti ovog graničnog prelaza mi imamo, imali smo pogotovo u periodu korone velike probleme. Naime, građani iz Priboja koji praktično žive u dijelu koji pripada Bosni veoma teško mogu da prođu na teritoriju Novog Grada gde se nalaze njihove fabrike u kojima svakodnevno rade i jednostavno nekad moraju da pređu 4 granična prelaza. I meni je drago što, naravno, inicijativu je pokrenula još vlada 2020. godine, da smo mi danas došli do jednog sporazuma kojim se rešava ovaj problem i kojim se olakšava tim ljudima koji svakodnevno prolaze granicu da na jedan jednostavan način, kako vi rekao ste, bez svakodnevnog nošenja pasoša, pređu granicu, odrade svoje poslove i jednostavno se vrate, pa čak i u određenim situacijama nepogoda oni mogu na još jednostavniji način prelaziti tu granicu kao što je definisano ovim sporazumom. To je nešto što interesuje građane. Brži i bolji protok roba, ljudi i kapitala preko granica je nešto što dovodi do boljih odnosa, do upoznavanja ljudi, druženja ljudi, riješit će sve bolne rane. Riješit će sve bolne rane. I naravno, njihov ekonomski prosperitet, čega je bolje povezivanje i osnovni preduslov. Dalje, želim da kažem da još jednom, eto, navodim ovaj situaciju u Priboju za vrijeme vanrednog stanja, posebno je trpela privreda i primjenom ove odluke će se u mnogome olakšati život meštana koji žive, reklo, oko 2/3 opštine Priboj, da bi došli iz centra grada moraju preći 4 granična punkta, što je posebna zbog posebne specifičnosti ovog dijela graničnog prelaza. I ovaj naš sporazum treba da bude i jedna najava i da se što prije riješe pogranični sporovi između dvije države i da se napravi dogovor na interesu i jedne i druge države, a prije svega u cilju interesa svih građana koji žive na ovim prostorima. I jako me raduje i mislim da će se upravo ono što i danas definišemo formiranjem integrisanih prelaza, da će praktično na jednom mjestu, na jednom punktu biti predstavnici i jedne i druge države, se mnogo učiniti i da će se zaista i ulepšati izgled ovih prelaznih mjesta, ali i smanjiti procedure i olakšati procedure prelaska građana preko ove granice, a kažem, izuzetno je bitno da se što prije uspostavi bolji i brži protok robe i kapitala. Bačevac je naglasio da je trgovinska razmjena između Srbije i Bosne i Hercegovine na izuzetnom nivou. Bosna i Hercegovina zauzima ozbiljno treće mjesto zemalja u koje Srbija izvozi. Interes obe strane je da se omogući slobodan i nesmetan legalan transport ljudi i roba. I svakako da poseban zamajac ovom rastu i dobroj prekograničnoj saradnji sigurno je dalo Ministarstvo trgovine, čije su brojne inicijative Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za vrijeme dok je ministar bio gospodin Rasim Ljajić, omogućile da se uklone brojne barijere koje su omogućile bližu saradnju, prije svega kroz usklađivanje procesa koji su omogućili lakši protok, posebno poljoprivrednih proizvoda.
i značajno doprineli rastu izvoza naših poljoprivrednih proizvoda u proteklih nekoliko godina, to govore i brojke koje sam naveo. Razvojem saradnje trgovinske i kulturne grade se mostovi između ova dva u osnovi bliska i bratska naroda. On je kazao i da će od presudnog značaja biti povezivanje Srbije i Bosne i Hercegovine i izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo. Koji se i zove autoput mira. Mi smo na sastanku, ja i predsjednik Skupštine, gospodin Dačić, zaista imali na sastanku kod gospodina predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdoğana, to je bila glavna tema našeg razgovora, i on je insistirao da se ovaj put što prije započne, prije svega iskazujući iskrenu želju da boljim povezivanjem dva naroda u saobraćajnom, trgovinskom i kulturnom smislu se što prije izgrade što bolji odnosi. Jer, priznaćete, bez dobre komunikacije i bez ostvarivanja čestih i stalnih kontakata sigurno da ne može se ostvariti zbližavanje dva naroda. Odabir izvođača radova na izgradnji česme posvećene nedavno preminulom umetniku Ešrefu Džanefendiću u gradskom parku traje već 6 mjeseci. Plan je da ona bude urađena orijentalnim stilom od starog kamena i povezana sa kulom Otriljom. Mi smo još pre pola godine ušli u priču za rekonstrukciju, odnosno izgradnju česme u gradskom parku. Inicijativa je krenula u stvari od naših kolega i od majke rahmetli Ešrefa Džanefendića. Znači, i česmu smo u stvari hteli da posvetimo njemu, umeđu vremenu i njegova je majka preselila, tako da su kolege, arhitekte i umetnici koji su učestvovali u dizajniranju česme ostali na toj ideji, mi smo ih podržali. Oni su odradili neki interni konkurs gde su u stvari došli do tog nekog rešenja buduće česme, koje smo projekat smo posle preuzeli mi zajedno sa Zavodom za urbanizam, našim lokalnim preduzećem. Odradili smo kompletnu projektnu dokumentaciju, tražili uslove Zavoda za zaštitu spomenika kulture, dobili sve potrebne saglasnosti i raspisali javnu nabavku. Javna nabavka je trajala već, ja mislim, već 4 mjeseca. Tri put se obnavljala, nije bilo zainteresovani, većina sa kojima smo u stvari razgovarali su nam rekli da je u stvari cena i dosta mala, ali nismo imali uslova za povećanje cene. Bilo je na nekim portalima možda i pogrešnih informacija da se radi, ne znamo, o nekoj česmi koja ne košta više od par hiljada eura, a mi trošimo neke pare, ne znam. Radi se o česmi koja se gradi od prirodnog kamena, česma je rađena u orijentalnom stilu i projekat sam podrazumeva i kompletno parterno uređenje oko česme, odnosno buduće povezivanje ovog prostora sa kulom Otriljom, kompletnim prostorom za sedenje oko česme, tako da će to u stvari da bude poseban prostor. Znači, nije to samo česma koja ima jednu slavinu gde će ovaj prolaznik doći da koristi vodu ili ne znam. Znači, radi se bukvalno o izgradnji česme od prirodnog kamena sa parternim uređenjem, sa prostorom za sedenje, tako da se nadam da će građani Novog Pazara u gradskoj tvrđavi dobiti mnogo lep prostor. U ulaganjima svaka godina bolja je od prethodne, kazao je gostujući u Dnevniku pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Ensar Škrijelj. On je govorio o potpisanom ugovoru za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izvođenje radova na izgradnji kule Džephane u gradskom parku, projektu za uređenje letnje scene, ulaganju u obrazovanje, infrastrukturu i brojnim razvojnim projektima. Sa njim je razgovarala urednica informativnog programa Radiotelevizije Novi Pazar Senada Kalić.
Potpisan je i ugovor za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izvođenje radova na izgradnji kule Džephane u gradskom parku. Džephana je deo projekta kompletnog uređenja, gde spadaju još i letnja pozornica, kula motrilja, parterno uređenje sa česmom te stepenište. O svemu ovome u dnevniku razgovaram sa pomoćnikom gradonačelnika Enzarom Škriljem. Gospodine Škrilj, dobrodošli u dnevnik. Dobro, bolje vas našao i hvala vama i menadžmentu vaše televizije na pozivu. I na samom početku iskoristio bih priliku da pozdravim i posalamim sve gledalce vaše televizije kako ovde, u regionu, u zemlji i u dijaspori. Hvala vam. Gospodine Škrijelj, ovo su važni projekti, ove koje smo sada pomenuli, govorit ćemo i o drugima, ali oni će u znatnoj meri izmeniti sliku, hajde da kažemo, za početak gradskog parka. Upravo tako. Mi već skoro celu godinu imamo niz aktivnosti na uređenju našeg gradskog parka. U toku su radovi na revitalizaciji i rekonstrukciji kule Motrilje i oni za nekih 15 dana se privode kraju i moći ćemo te radove da završimo i da ih da planiramo druge infrastrukturne radove. Mi smo u petak imali sastanak u Republičkom zavodu zaštitu spomenika kulture, na kojem je prisustvovao i državni sekretar Enes Buhić. Radni sastanak je obavljen sa direktorkom zavoda i njenim saradnicima. U pitanju je letnja pozornica, gde ćemo za nekih od meseci po dva meseca montirati letnju pozornicu u zapadnom delu parka. To je prostor koji je u ovom trenutku slobodan, ali postavljanjem letnje pozornice imaće višestruku namenu i moći će da koriste svi građani Novog Pazara, posebno ustanove kulture, tu prije svega mislim na kulturni centar, biblioteku, muzej i svi ostali koji imaju potrebu za održavanjem određenih manifestacija. Takođe, ugovor je zaključen za izgradnju parternog uređenja koji se nalazi neposredno pored kule Motrilje i on sadrži postavljanje 8 klupa, parterno uređenje, kao što sam rekao, i česmu. Odmah nakon završetka tih radova dobili smo saglasnost od Republičkog zavoda za rekonstrukciju stepeništa koje se nalazi do gradske biblioteke, znači zbog naših korisnika i sugrađana da i taj deo gradskog parka sredimo i preuredimo. Također, nebitni događaj tog dana bilo je potpisivanje ugovora o izradi projekta za pribavljanje uslova i davanje saglasnosti za izvođenje radova na kuli Džephani. To je projekat koji će biti kruna svih radova koje radimo u gradskom parku i sigurno da će prezentacija tog projekta biti za nekih 10 dana kada je direktorka zavoda obećala dolazak u Novi Pazar. Također na tom sastanku bilo je riječi o uređenju prostora ispod bedema, tačnije onamo gde se nalazi javni toalet, potpuno neuređen prostor i mi smo tog dana dostavili zavodu na saglasnost projektnu tehničku dokumentaciju koja se odnosi na upravo to uređenje i sigurno da će to biti jedan novi prostor gde će i koji će moći naši sugrađani da koriste. Evo, naši gledalci imaju prilike sve vrijeme dok mi razgovaramo i da vide kako je to projektom predviđeno. E sad, osim ovih, gospodine Škrijelj, projekata, u toku je realizacija i brojnih projekata u oblasti obrazovanja. Videli smo juče sa gradonačelnikom, vi i njegovi saradnici, obišli ste školu Jovan Jovanović Zmaj, gde se gradi fizkulturna sala. Radovi su negde u završnici i očekuje se da ona ubrzo bude predata učenicima na upotrebu. Upravo tako, tačno. Mi smo juče obišli radove na izvođenju i na izgradnji potpuno nove školske sale u dvorištu osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, gde smo pre 10 dana završili fasadu kompletnu na školi, a gde ćemo za 10 do 15 dana potpuno rekonstruisati parterno uređenje, to jest dvorište, i time će deca, znači naši školarci koji pohađaju nastavu u toj školi, zaposleni i meštani, imati pravu upotrebnu vrijednost i sigurno da će škola zablistati, to jest bit će onaka kakva
pomenuti zaposleni i zaslužuju da bude. Osim te škole, mi smo jako naslonjeni na oblast obrazovanja. Svih ovih godina puno ulažemo u oblast obrazovanja. Do skoro smo završili i svečano otvorili osnovnu školu Bratstvo. Prošle godine također rekonstruisali srednju školu gimnaziju, izgradili potpuno novu salu u gimnaziji. Također smo pre dve godine i rekonstruisali osnovnu školu Stefana Nemanje ili 28. novembar. To su sve projekti koji se tiču oblasti obrazovanja i mi ćemo u narednom periodu puno ulagati u oblasti obrazovanja, jer svako ulaganje u obrazovanje je ulaganje u budućnost. Obzirom da mi želimo da budemo uspješni u budućnosti, tim prije ćemo nastaviti ovoliko da ulažemo. I poslao bih poruku građanima i svima da znaju da je ovo samo početak što se tiče ulaganja u oblasti obrazovanja. Mi već radimo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju osnovne škole u Muru, u naselju u Trnavi Đura Jakšić i sigurno, kao što sam rekao, da se nećemo zaustaviti dok ne stvorimo uslove da svi imaju najbolje uslove što se tiče obrazovanja i vaspitanja. Hoće li biti, gospodine Škrilj, sredstava za ovo i za obrazovanje i za ostale infrastrukturne radove i planove? Videli smo danas svećnici raspravljali o budžetu, budžet prema projekciji oko 3,5 milijarde, nikad veće. Će li tako biti sljedeće godine pa da bude sredstava za sve ove radove? Upravo tako, čuli ste izjavu gradonačelnika Nihata Biševca. Ovo je sigurno prava slika našeg budžetiranja i ispravnog i planiranja budžeta grada i trošenja sredstava namjenske namo gdje je to najpotrebnije. Mi ćemo u narednoj godini također i u ovoj, a i u narednoj godini će naš budžet biti infrastrukturno izuzetno jak i planiramo da asfaltiramo preko 50 ulica i sigurno da ćemo nastaviti kao što smo radili u ostalom i svih ovih godina. Mi prosto ne znamo koja je godina uspješnija od koje, a mogu da ne javim da će 2022. godina biti sigurno jedna od najuspješnijih godina u istoriji grada Novog Pazara, a tiče se infrastrukture i ostalih infrastrukturnih projekata. I u oblasti socijalne zaštite, i u oblasti infrastrukture, u sportske infrastrukture, dečjih igrališta, škola i svega onoga što se tiče naših sugrađana. Sve ovo što sam napomenuo, mi ne bismo mogli da s jedne strane, ne bismo mogli da nije gradonačelnika i njegovog tima koji jako dobro vode ovaj grad i gde vode politiku otvaranja i stvaranja prijatelja s jedne strane i s druge strane ono što je najbitnije, ne bismo mogli bez političke podrške i političkog autoriteta koji na vladu Republike Srbije ima naš Rasim Ljajić. Znači, to su projekti koje zajedno sa njim mi svi zajedno planiramo za naš grad. A ove projekte pratit će, verujem, i strategija razvoja Novog Pazara. Prezentacija modula je u toku, tako da će biti zapravo jedna simbioza onog što građani budu izrazili kao želju i sugestiju i onog što ste planirali. Jeste upravo tako. Mi već svakog dana imamo javni uvid i strategiju grada Novog Pazara, gde su svi upoznati, gde svi mogu svakodnevno da prate module koji su dnevno se prikazuju u kulturnom centru Novog Pazara. A radovi na izgradnji fiskulturne sale u Novopazarskoj osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj polako se privode kraju. Radove je obišao gradonačelnik Nihat Biševac sa saradnicima. Radovi na izgradnji fiskulturne sale u Novopazarskoj osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj polako se privode kraju. Radove je danas obišao gradonačelnik Nihat Biševac sa saradnicima. S pomoć Ministarstva prosvete i tehnološkog razvoja uprava je finansirala izgradnju ove školske sportske sale u sklopu škole Jovan Jovanović Zmaj. Vrednost radova je 300.000 eura. Ona je bila jedina gradska škola koja je imala sportsku salu. Ja kažem, evo, i ona dobija na radost pred svega učenika i profesora i njihovih roditelja, gde će sad moći da imaju adekvatne uslove da obavljaju časove fizičkog vaspitanja. Pored toga, gradska uprava je finansirala parterno uređenje, renoviranje škole, urađena je fasada. Tako, cilj gradske uprave je da i dalje nastavi ulaganje u obrazovanje, kako osnovno, tako i srednje, u predškolsko obrazovanje, i nam je cilj da stvorimo što bolje uslove za školovanje i boravak naših najmlađih sugrađana. Ovom prilikom bih htjela da istaknem da pored izgradnje fiskulturne sale, da se u našoj školi odradila i fasada sa toplotnom izolacijom i nadam se da će ovu zimu naši učenici dočekati u toplim učionicama.
Pored fasade biće renoviran i asfalt školskog dvorišta. Lakše će biti, moćemo da radimo plan i program koji nismo mogli sad da ostvarimo u ovim uslovima kojima smo imali. Sada ćemo raditi po planu i programu, moći ćemo normalno da ocenimo decu, tako da bit će, nadam se, sve kako treba. U osnovnoj školi Vuk Karadžić bit će realizovani brojni projekti. Cilj je stvaranje najboljih uslova za kvalitetno obavljanje nastave u svim školama, kazao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, koji je sa saradnicima obišao tu gradsku školu. Ulaganje u obrazovanje, izgradnju i rekonstrukciju škola na gradskom, ali i prigradskom području jasno je opredjeljenje gradskih vlasti, kazao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac prilikom obilaska najveće gradske škole, osnovne škole Vuk Karadžić. Predviđeni su brojni projekti koji će rezultirati unapređenjem uslova. Nama je cilj da stvaramo što bolje uslove za obavljanje nastave, kako fizičko vaspitanje i ostali nastavni predmeta u osnovnim i srednjim školama na teritoriji grada Novog Pazara. Što se tiče konkretno ove škole Vuk Karadžić, mislimo da zamenimo kotlaru koja je do sad bila na grejanje, koja je bilo na lož ulje, da bude na pelet, gde ćemo i da se radi renoviranje osnovne škole, ono što treba, razgovarali smo sa direktorkom šta je to neophodnije kako bi bili što bolje uslovi za obavljanje nastave u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Biševac je podsjetio na ulaganje i u ostalim školama, kakva je Jovan Jovanović Zmaj, koja će uskoro, zahvaljujući saradnji sa Ministarstvom prosvete, dobiti fiskulturnu salu, te u školi Bratstvo, koja je posredstvom Kancelarije za ulaganja kompletno rekonstruisana i sada je jedna od najsavremenijih škola u Srbiji sa zatvorenim bazenom. Nastavnik fizičkog vaspitanja, odnosno telesnog odgoja u osnovnoj školi Vuk Karadžić, Edin Salihović, kazao je za radioteleviziju Novi Pazar da će uslovi za održavanje časova sada biti daleko bolji nego ranije. Jedan značajan trenutak i veliki dan za sve nas ovdje u školi, a naročito za decu, da posle toliko godina su uslovi za nastavu tjelesnog odgoja, fizičkog vaspitanja poboljšani u smislu renoviranja ove male sale, odnosno i velike. Jedno veliko hvala i turskoj organizaciji Douš, a i našem gradonačelniku Nihadu, gospodinu Nihadu Biševcu, na razumijevanju cijelog ovog problema naše škole koji je godinama trajao ovde, da se će sada u toku tog zimskog perioda koristiti ovu malu salu i redovna nastava će se odvijati onako kako po planu i programu. Izgradnjom toplog hodnika, prelazak učenika iz škole u rekonstruisanu dvoranu bit će lakši i bezbedniji. Časovima u savremeno opremljenim salama najviše se raduju učenici. Nekad su nam uslovi bili dosta loši. Mislim da je svim učenicima naše škole drago što se sala renovirala, zato što je fizičko vaspitanje bitno deci našeg uzrasta. Moći ćemo da držimo fizičko bolje, u boljim uslovima, jer kad je bila kiša nismo mogli da držimo fizičko. I pa možda zbog treninga će nam biti bolje. Školu Vuk Karadžić u Novom Pazaru pohađa 1700 učenika, što je svrstava u red najvećih škola u Srbiji. Razvoj obrazovanja u Novom Pazaru tema je održane sesije u Dijalog kafeu. Strategija obrazovanja teži da osnaži proces obrazovanja kroz savremene pristupe nastavi kako bi u potpunosti sprovela ciljeve obrazovanja i vaspitanja. Na sesiji o temi obrazovanja bilo je reči o planu razvoja, dosadašnjim ulaganjem u obrazovanje, nagradama grada, školskim takmičenjima, nastavnim aktivnostima i savremenim metodama rada, ali i uslovima obrazovanja u kontekstu pandemije. Obrazovanje jeste jedan globalan proces, kao što je i ovaj proces pandemije. Treba se uklopiti u sve to. Grad Novi Pazar je istrajan kada je u pitanju ulaganja u to obrazovanje. Ne radi se više samo o materijalnom ulaganju, već i o ulaganju u resurse, u edukatore, u jedan proces koji treba da adekvatno odgovori u smislu da i sam edukator treba da prati najnovija dešavanja u nauci, u svojim oblastima, tako da i taj edukator treba biti edukovan na najbolji mogući način. Učesnici dijaloga bili su zainteresovani građani.
Mi smo i obrazovanje uvrstili u jedno od značajnih tema i danas ćemo razgovarati najpre o onim značajnim projektima koji su značili ulaganje u obrazovanje, zatim o planovima razvoja koji su deo sad strategije razvoja grada za narednih 10 godina i naravno ono što je aktualno o izazovima i okolnostima u kojima se odvija nastavni proces usled pandemije. A sve to u cilju promocije transparentnosti, rada svih javnih institucija i svega onoga što grad radi u ovom slučaju kad je obrazovanje u pitanju. Podsećamo, Dijalog kafe je koncept prostora i komunikacijska platforma koja omogućava vezu sa gradovima širom sveta. Osim redovnih nacionalnih i internacionalnih sesija, proširen je koncept programa na oblast koja se odnosi na promociju transparentnosti rada grada Novog Pazara. Koristeći digitalnu platformu Dijalog kafea, građani Novog Pazara imaju priliku da učestvuju na sesijama i razgovaraju sa predstavnicima grada i institucija na različite i aktuelne teme. Cilj projekta je promocija transparentnosti kulture dijaloga, demokratije i evropskih vrednosti. Projekat podržava Evropska unija i Savet Evrope i Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, a realizuje grad Novi Pazar i Centar Duga. Dobitnike grantova za ekonomsko osnaživanje u okviru projekta Reintegracija, podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji, obišli su predstavnici donatora i realizatora projekta. Cilj poseta bio je da se donatori na terenu upoznaju sa rezultatima i važnosti nastavka projekta kojim se ekonomski osnažuju mahom mladi ljudi, početnici u biznisu. Realizacija projekta Reintegracija, podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji predstavlja nemjerljiv značaj za one koji su pokrenuli sopstveni biznis ili unaprijedili posao kojim se bave dobijenjem grantova kroz ovaj značajan projekat. To je ujedno jednoglasna ocjena mladih koje smo danas zatekli u poslu kojim se bave i koji im je olakšan i konkurentniji zahvaljujući vrijednim donacijama koje već daju rezultate. Ja pre svega želim da se zahvalim svim donatorima, znači na ovakvom jednom uređaju. Ovo je jedan od najsavremenijih uređaja koji se koristi u logopedskoj praksi i to on se naziva digitalni logopedski set. U sebi ima 56 programa koji pokriva širok dijapazon poremećaja, znači koristi se i kod dece i kod odraslih. U mnogome mi znači ovaj aparat, obzirom da su dosta, recimo, roditelji morali za ići, recimo, u Beograd ili Kragujevac da bi dobili iste tretmane. Prijavio sam se na konkurs, uradio sam biznis plan, dobio sam ovaj aparat. Ovaj aparat mi mnogo znači što se tiče kvaliteta varenja. I to je inače aparat za varenje. I brzina je mnogo bolja kojom završavam isti posao u odnosu na prethodni aparat. Ovom prilikom se zahvaljujem ovaj organizaciji i donatoru. Mašine koje sam ja dobio, to su duplikator za invertovanje šećera, zatim horizontalni mešač za smesu, to jest za pogačice, i mlin koji melje kristalni šećer u prah. Veliki je prevashodno značaj tih mašina za mene, zato što sam ja mlad pčelar i mlada osoba. I ja mislim, po meni, da je svakom pčelaru želja da ima ovakvu opremu. Tu je ova makazasta dizalica. Onda obnovio sam mašinu za poliranje i jedna sitna stavka, ali takođe značajna, ozon generator koji omogućava pročišćavanje kabinskog prostora. Vrijednost grantova po korisniku iznosio je do 3000 eura. Nosilac ovog važnog projekta je ASB Srbija, implementator inicijativa za razvoj i saradnju, a korisničke opštine na projektu su grad Novi Pazar, opštine Sjenica i Tutin, dok su projektni partneri Regionalna razvojna agencija Sandžaka Seda i Muslimansko humanitarno društvo Merhamed Sandžak. Svi oni nastoje da se obezbijede sredstva kako bi se nastavilo sa realizacijom ovog ili sličnog projekta, čije se neophodnost provođenja ogleda u velikom broju prijava zainteresovanih korisnika za dodjelu grantova za ekonomsko osnaživanje. Pošto je projekat stvarno jako kvalitetan i ispalo je da su rezultati na jako visokom nivou, mi se sad trudimo stvarno da dalje projekat proširimo, da nabavimo nova sredstva, u kontaktu smo već sa donatorom, želimo da ovo sve dignemo na mnogo veći nivo, da sredstva budu veća, da uključimo i druge, ne samo povratnike i lokalno i ljude koji su u nekom stanju potrebe, nego da i ove grantove, da nabavimo nova za malo veće grantove i za neke druge projekte, tako da nadamo se, na dobrom smo putu da ovaj projekat
projekat postane mnogo veći, da postane duži, dugoročni, da bude 3, 4 ili 5 godina. Imamo super saradnju sa lokalnim institucijama, sa gradom Novim Pazarom i sa opštinama Tutin i Sjenica, tako da nadamo se da će biti super ishod. Ja se prije svega zahvaljujem našim partnerima i DC-u iz Beograda i donatorima Nemačkom ministarstvu za razvojnu saradnju. Projekat je vredio, kao što znate, 1.200.000 eura. Bilo je tu jako mnogo komponenti projekta. Ovo je jedna za nas veoma, kao lokalno sam upravo, važna komponenta, ovi grantovi, gde smo omogućili pokretanje sopstvenog biznisa za mlade ljude u Novom Pazaru, za povratnike po sporazumu i readmisiji i za Rome. Uglavnom su mladi ljudi koristili ove grantove i meni je drago danas što smo ovde kod Marije Sretković, koja je imala jednu izvanrednu ideju, konkurisala za jedan aparat koji, kako je ona rekla, znači nema ga, prvi aparat je u Kragujevcu i onda u Beogradu. Roditelji su imali ogromne troškove za usluge logopedske na taj način. Marija to radi mnogo jeftinije i ima ovaj jedinstveni redak aparat, znači, koji je sad u Novom Pazaru i koristit će svoj našoj omladini, našim sugrađanima, a i okolnim gradovima, da se ova usluga maksimalno ovde može implementirati, tretirati, da korisnici ne moraju da se izlažu velikim troškovima. Mi smo ispunili tu našu obavezu i taj naš zadatak i izašli smo u susret, dakle, zaduženi smo za ovu ekonomsku komponentu. Podijelili smo znanje svim korisnicima kako da pripreme dobar biznis plan, kako da svoju ideju dobro prezentuju i naravno pobede na tom konkursu. Negde od 105 kandidata, njih 50 je prošlo i dobilo ovu šansu. Mi smo kao regionalna razvojna agencija na tom zadatku da pomognemo pre svega našoj privredi. Mikro, malim i srednjim preduzećima mislimo da bez njih ekonomski razvoj ne može da kažem biti u tom nekom punom značaju. I bitno nam je da zadržimo i da održimo našu lokalnu privredu. Pokazatelj uspješnosti ovog projekta ogleda se i u tome što su svi dobitnici grantova nastavili sa biznisom, mnogi uz zapošljavanje i drugih lica. Narednim prilogom selimo se do susedne opštine Tutin, u kojem ćemo govoriti upravo o projektu u kojem smo govorili u prethodnom prilogu. Na teritoriji opštine Tutin projektom reintegracije podržane su firme za popravku poljoprivrednih mašina, proizvodnju alu i PVC stolarije, obradu drveta kao i drugih delatnosti. Pokretanjem ovih zanatskih poslova olakšat će se i život meštana na područjima na kojima rade. Agregat koji sam dobio, na primjer, mnogo mi znači kad ne stane struja, ovdje su vetrovi, ne vreme na iđe i ako nemam, na primjer, struje, ne mogu da radim. Mogu mi pomažiti s ona bušilica koju sam dobio i nu. Autodizelicu isto koju sam dobio, mnogo mi znači, to će mnogo znači, na primjer, i za mene iz ovaj kraj, za to što će mnogo bolje da određujem i završavam poslove. Mašina koju sam dobio ima značaj taj što ima veći rezni alat i mogu veću količinu materijala da izrežem i s tim veći kapacitet proizvodnje. Normalno da ću da nastavim da radim ovaj posao. Ova mašina mi puno znači za naš posao koji radimo. Radimo na nju dosta stvari, obrađujemo bravno, obrađujemo patos, lamperiju, radimo, sve radimo. Što se tiče od drveta, radimo sve na nju. Mnogo ni vredi. Predsednik opštine i saradnici na projektu istakli su važnost ovakvih aktivnosti kojima će se u znatnoj meri smanjiti nezaposlenost. Videli smo na terenu da je u prave ruke sve to došlo i da ljudi rade svoj posao. I mogu da kažem da su svi ti grantovi otišli u prave ruke i odgovorit će svrhi, znači oni koji su dobili, oni to upotrebljavaju na pravi način. Mi ćemo svakako sve ovo, kad se bude ukazala prilika, i dalje da podržimo ovakvu vrstu projekata. Danas smo videli, znači, stvarno izvanredne ljude, jako motivisane, ljude koji jako vole svoj posao, ljude koji su samouki, ali rade nešto što niko drugi ne radi. Ovaj današnji dan je stvarno bio nauk svima da ako hoćete da radite nešto dobro, ako ljudi žele da rade, ako nađete neka kvalitetna sredstva, da možete da napravite jednu odličnu situaciju i da pomognete ljudima
da započnu neki svoj vlastiti posao. Do sada su u Tutinu podržane 24 poslovne inicijative, a ukupno 98 grantova je u okviru projekta podeljeno na teritoriji Novog Pazara, Sjenice i Tutina. Građanima Novog Pazara na raspolaganju je 8 novih elektronskih usluga koje je gradska uprava razvila uz podršku vlade Švajcarske kroz programa Swiss Pro, a u saradnji sa Kancelarijom za informacione tehnologije i elektronsku upravu. S ciljem upoznavanja građana sa prednostima e-uprave na gradskom šetalištu promovisana je kampanja Da kliknemo zajedno. Novopazarcima su predstavljene prednosti upotrebe elektronskih usluga na lokalnom nivou, a približeno im je i kako mogu pristupiti portalu e-uprava, obaviti registraciju i pokrenuti neku od e-usluga. Cilj je da budemo što dostupniji našim građanima kroz e-upravu, rekao je gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac. I pre svega usluge koje grad Novi Pazar ima, ovim dopunjuje elektronske uprave u našem gradu, jer time štedimo i vreme i novac na jedan lak način. Građani naše lokalne zajednice mogu da dođu do informacija. Čuli smo koje su tri osam nove usluga. Jednostavno da se približimo i da budemo što dostupniji našim sugrađanima kroz elektronsku upravu. Putem portala je uprava građani Novog Pazarovca da mogu da podnesu i zahtjev za naknadu zarade za porodiljsko odsustvo ili izdavanje informacije o lokaciji, prijave komunalni problem i podnesu predstavke komunalnoj, saobraćajnoj i inspekciji za zaštitu životne sredine. To su samo neke od novih usluga koje su dostupne Novopazarcima. Razvijanjem elektronske uprave, lokalne samouprave imaju efikasniji rad. Cilj nam je da građanke i građani brzo i lako, bez čekanja u redovima, bez dodatnih troškova, ostvare i pristupe određenim uslugama koje su u nadležnosti lokalne samouprave na elektronskim putem i na taj način ostvare svoja prava. U okviru programa Swiss Pro 35 lokalnih samouprava, opštine i gradova dobile su podršku da razviju svoje e-usluge i program je razvio 79 modele za 79 e-usluga. Nadamo se da će se vrlo brzo i te usluge naći i biti na raspolaganju građanima. Kampanja Da kliknemo zajedno realizuje se u okviru programa Podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti Swiss Pro, koji podržava vlada Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije, sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS u partnerstvu sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije je u saradnji sa Lokalnim savjetom za bezbednost saobraćaja u Novom Pazaru i Udruženjem paraplegičara Močvanskog okruga organizovala edukativnu tribinu o bezbednosti u saobraćaju pod sloganom Um na drum. Učešće u tribini uzeli su srednjoškolci gimnazije i medicinske škole. Cilj ove tribine je da skrenemo mladima pažnju na važnost i značaj bezbednog ponašanja u saobraćaju, kazao je ispred Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije Veljko Ćurčić. Sa mladima ćemo danas razgovarati o značaju korišćenja sigurnosnog pojasa, o opasnostima koje donosi prebrza vožnja, o štetnosti korišćenja alkohola tokom vožnje, kao i o štetnosti upotrebe mobilnog telefona za vreme vožnje. Također, u nekom skorijem budućem periodu sva deca na teritoriji Republike Srbije će dobiti besplatne udžbenike za đake prvake, a svi preškolci će dobiti bojanke i sva ta sredstva obezbeđuje Agencija za bezbednost saobraćaja. Slaviša Savić je bio jedan od predavača na ovom projektu koji je, nažalost, u saobraćajnoj nesreći zadobio teške povrede koje su ga koštale za čitav život. On je ostao invalid i u kolicima je. Kaže da je danas mladima želeo da svojim primjerom dokaže koliko je bitno poštovati saobraćajne propise. Ponovo sam danas u Novom Pazaru da mladima prenesem se koliko ozbiljnih posljedica mogu da se susretnu ljudi koji ne poštuju, nažalost, saobraćajne propise. Zahvaljujući agenciji i naporima, kažem, saveta, mladi srednjoškolci u Novom Pazaru imaju prilike da se susretnu sa licima koja su, nažalost, zbog saobraćajne nezgode zadobila trajnu invalidnost i na taj način da prodube svoju svijest o ozbiljnosti i učešće u samom saobraćaju.
A za đake prvake sa područja Novog Pazara su u Kulturnom centru organizovane tri projekcije predstave Pažljivko, kroz koju je na šaljiv, ali poučan način, deci prikazano koliko je važno poštovati saobraćajne propise. Predstave su odigrane uz sve propisane mere zaštite od koronavirusa. Godinama unazad Novopazarski savjet za bezbednost saobraćaja i Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije organizuju za đake prvake predstavu koja se zove Pažljivko, kroz koju im je prikazano kako se treba ponašati u saobraćaju, a kako ne, da bi svi učesnici bili bezbedni. Te predstave su vrlo posećene, deca su oduševljena. Dolje glumac Pažljivko drži tri predstave, deca mnogo će, ima šta da nauče i nauče sigurno. Pored toga mi delimo i knjigu Pažljivko o pravilu saobraćaju, ali živa reč je Pažljiva. Đaci prvaci su najugroženija od preškolaca kategorije učenika u saobraćaju u Novom Pazaru, tako da imamo 9 osnovnih škola na državnim putima, što ne jedan grad, malte ne u Srbiji, to nema toliko. I mi smo jedini grad u Srbiji gde tranzitni saobraćaj gravitira kroz centar grada. S tim bi se zahvalio još jednom Agenciji za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. A mališani su zaista danas uživali u predstavi i kažu da su dosta toga naučili o ponašanju u saobraćaju. Šta si naučila iz predstave? Da prelazim ulicu lijepo, pravo, da gledamo levo i desno. Šta ti se svidjelo u predstavi? Pažljivkovi pešački prelazi. Šta si ti naučila? Šta je bilo važno da naučite iz ove predstave? Pešački prelaz. Koliko je to važno da deca poštuju? Puno. Zašto? Zato što moramo da pazimo i da gledamo. Kako vam se svidala predstava Pažljivko? Dobro. Šta ste naučili? Saobraćajno. Kako treba da se ponašate, jeli? Da prođemo na pešački prelaz. Za đake prvake, koji su često ugroženi u saobraćaju, ovakve i slične predstave, predavanja i teme su od velikog značaja i zato je za njih Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije obezbedila besplatne knjige sa nazivom predstave. U cilju podizanja svesti o bezbednosti u saobraćaju, mladi su bili u prilici da se edukuju i praktično uz simulatore Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Mladima su predstavljene posljedice u slučaju nevezivanja sigurnosnog pojasa u slučaju prevrtanja ili sudara. U pješačkoj zoni u blizini srednjih škola svi zainteresovani Novopazarci, najprije omladina, bili su danas u prilici da kroz simulatore saznaju prednosti vezivanja sigurnosnog pojasa u slučaju prevrtanja automobila ili čelnog sudara i to pri brzini od svega 6 km na čas. Kampanju Um na drum Agencija za bezbednost saobraćaja sprovodi kontinuirano dugi niz godina. Prvenstveno je namenjena mladim licima. Mladi ginu zbog nedovoljnog znanja o saobraćaju, zbog pogrešnih stavova i lakog ulaska u rizične situacije. Cilj kampanje je podizanje svesti o saobraćaju, informisanje kako izbeći rizike u saobraćaju i promijeniti pogrešne stavove. Kampanja je informativnog i edukativnog karaktera, sadrži između ostalog spotove i tribine, sadrži 4 slogana, 4 poruke, te poruke se odnose na najčešće greške koje mladi prave u saobraćaju. 4 slogana kampanje su u kola bez alkohola, ne mobilno dok voziš, veži se i uspori. Život u saobraćajnim nesrećama u Srbiji godišnje izgubi 110 mladih osoba, što čini oko 20% ukupno stradalih u saobraćajnim nezgodama u našoj zemlji. Svaki treći dan život izgubi jedna mlada osoba, a svakodnevno u prosjeku 15 mladih bude povrijeđeno u saobraćajnim nezgodama. Hvala što ste gledali Presek radio televizije Novi Pazar. Želimo vam prijatno večer.